Treća uprava Novi Grad prva je policijska stanica u našoj zemlji koja će dobiti prostorije za zaštitu povjerljivih podataka. Ministarstvo unutrašnjih poslova kantona Sarajevo za ove potrebe je izdvojilo 50.000 maraka. U naredna tri mjeseca bit će adaptirane prostorije u kojima će se deponirati povjerljivi podaci. Ugovor o adaptaciji kancelarija potpisali su ministar unutrašnjih poslova kantona Sarajevo Muhamed Budimlić i načelnik općine Novi Grad Damir Hadžić. Cilj je građanima pružiti zaštitu ličnih podataka prilikom saradnje sa policijom. Uslugu koja će biti blagovremena i koja će sugrađanima, odnosno građanima općine Novi Grad na najkvalitetniji mogući način obezbijediti da zahtjeve koje prilažu, odnosno prezentiraju nadležnim organima, rješavaju što je moguće prije.